Poštovani gledaoci, ovo su vanredne vijesti televizije Alfa. Teroristički napad u Zvorniku. Napadač na policijsku stanicu je 24-godišnji Nerdin Ibrić iz mjesta Kučića Kula, koja pripada opštini Zvornik, potvrdio je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ibrić je večeras oko 19 sati upao u policijsku stanicu Zvornik i počeo pucati iz automatske puške. Tom prilikom ubio je jednog policajca Dragana Đurića, ranio dvojicu Željka Gajića i Stevu Milovanovića. Oni su u stabilnom stanju, izvan su životne opasnosti, potvrdio je dežurni ljekar Zvorničke opšte bolnice. U 19 časova i 10 minuta u hirušku ambulantu su dopremljena tri policajca. Jedan policajac koji je već bio na izdisaju, tako da pokušaj kardiopulmonalne reanimacije bio bezuspešan. I imamo drugu dvojicu policajaca, jedan je ima sa povredama šake, oni su van životne opasnosti, a drugi policajac je sa prostornom ranom desnog ramena. A šta je sa onim koji je pucao, da li još neko dovežen? Koliko znam, onaj po rečima policajaca koji su povređeni, on je likvidiran, onda je ubijen. U razmjeni vatre ubijen je i napadač. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić izjavio je da je obavještajna agencija prije 3 dana imala dojavu da se u Bosni i Hercegovini sprema teroristički akt. Oko 19 časova u policijsku stanicu Zvornik ušla je jedna naoružana lice uzvikujući Allahu Ekber. Isti je tom prilikom ubio jednog policajca, a dva policajca je teško ranio. Dosadašnji uviđaj pokazao je da je Ibrić znao kada je smjena policajaca u stanici, te da je baš u to vrijeme došao i počeo pucati. Riječ je o terorističkom napadu, potvrdio je direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić. Oglasio je se i predsjednik ovog entiteta Milorad Dodik. Ovo je zaista teroristički napad. Očigledno da se radi o napadu iz vjerskih i terorističkih razloga i da je ovo teroristički akt. Bilo iznenada, neočekivano, nikakvih podataka o tom nije bilo. To samo govori koliko bezbednostna struktura u Bosni i Hercegovini funkcioniše i koliko ima potencijalnih terorista, spavača, koji su u svakom trenutku spremni da izađu bilo gdje i da napravi teroristički akt. Ovo je pokazalo da Republika Srpska i naša policija ne može da računa na obavještajne izvore iz Bosne i Hercegovine. Nikakvih upozorenja nije bilo oko toga, ali svakako ćemo morati da, nakon svega ovoga, još jednom našu bezbednostnu strukturu stavimo na dnevni red i da vidimo na koji način mi ovdje moramo da se branimo od takvih koji iznenada napadaju, udaraju na institucije sistema. Ovo je napad na institucije sistema, pažljivo odabrano, vjerovatno, sigurno nije individualan čin, mada će svi pokušati da to na taj način prezentuju, ali izabrati policiju, doći sa automatskom puškom, vikati Allahu Ekber i ubiti policajcu tako bezočno, bez obzira što je sam pojedinac, on apsolutno morao je da u nekoj sredini bude edukovan za tako neku priču. Sada, naravno, najveće je žal za poginulim policajcem, čovjekom koji je tako mirno došao na posao, evo, završava, najveća tuga je za njegovu porodicu i moj saučić je naravno porodicu. Prije par minuta nazvao premijer Vučić i izrazio saučić za porodicu da prenese. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je večeras da je teroristički napad na policijsku stanicu u Zvorniku užasna i loša vijest za Republiku Srpsku i Srbiju, koja će pomoći ovom BH entitetu i finansijski i obavještajno. Najavio je da će predsjednik Republike Srpske i ministar unutrašnjih poslova ovog BH entiteta Dragan Lukač za 2 dana doći u Beograd, gdje će razgovarati sa njim i ministrom unutrašnjih poslova Srbije Nebojšom Stefanovićem. Vanredne sjednice sutra će održati vijeće ministara Bosne i Hercegovine i vlada Republike Srpske. Vanrednu preskonferenciju održat će ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak. Trenutna situacija u Zvorniku je mirna uz pojačano prisustvo policijskih službenika.